Šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, ambasador Sem Fabrici, sa svojim saradnicima posjetio je Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjednik vijeća upoznao je ambasadora Fabricija sa aktivnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, trenutnom društvenom, političkom i ekonomskom situacijom u Sandžaku, kao i sa problemima Bošnjaka u Srbiji. Ključni problem su neriješen ustavno-pravni status Sandžaka i status Bošnjačkog naroda u Republici Srbiji, centralizacija vlasti u Beogradu, nepostojanje vladavine prava, kao i izražen neprijateljski odnos srpskih državnih organa prema Bošnjacima u Sandžaku. U tom smislu, predsjednik Ugljanin je zamolio ambasadora Fabricija da upozna Evropsku uniju o svim problemima i nerješenim pitanjima koji opterećuju Bošnjake u Srbiji i kroz pregovaračka poglavlja 23 i 24 obezbijedi stabilne mehanizme koji će omogućiti opstanak Bošnjaka u Sandžaku.